Predsjednica Republike Srpske Željka Cvijanović istakla je da je Srpska zahvalna Srbiji za projekte koje je posljednjih godina realizovala i imala sluha za određene potrebe u Srpskoj, a pritome se nije miješala u njena unutrašnja pitanja, te napomenula da će odlični odnosi Srpske i Srbije nastaviti da se unapređuju. Cvijanović je istakla da će Srpska u skorijoj budućnosti jačati, postajati sve stabilnija, te svjesnija sebe, kapaciteta i potencijala, kao i da svoj 27. rođendan dočekuje politički i ekonomski stabilna, te da će i ove godine biti dostojanstveno i svečano obilježen. Ona je poručila da će 9. januar biti proslavljen bez obzira na sve napade u čijoj pozadini je nastojanje da se ospori činjenica da je Srpska nastala prije Dejtona. Moj prioritet je jačati institucije, ali institucije su te koje izvršavaju obaveze prema građanima. Institucije su te koje čuvaju Republiku, koje štite, koje garantuju njen dakle, i uspjeh, ali isto tako i njeno trajanje. Prema tome, mislim da tu tome i jeste i leži glavna funkcija upravo i predsjednika Republike. Ja sam i ranije dobro komunicirala upravo na toj relaciji sa neke druge pozicije, dok sam bila predsjednik vlade i razumijem koliko je to važno. Institucije, institucije, institucije. Ma kako nekome djelovalo da to ovako prozaično zvuči ili možda na prvu ne možemo da razumijemo kolika je, dakle, važnost svega toga, ali snaga Republike leži u njenim institucijama da bi njeni građani bili snažni. Cvijanovićeva je naglasila da je Republika Srpska dokazala političku stabilnost formiranjem vlasti prije izbora i usvajanjem budžeta, što nije uspjela ni Federacija BiH, ani nivo Bosne i Hercegovine, odakle javno stižu ucjene za formiranje savjeta ministara. Ona je ocijenila da ljudima u političkom Sarajevu, prevashodno u bošnjačkim političkim partijama, ne odgovara da dođe nova garnitura iz Republike Srpske. Sa ovim stavom slaže se i predavajući predsjedništva BiH. Milorad Dodik kaže da je Bosna i Hercegovina imala priliku da do nove godine formira vlast, ali da nije bilo spremnosti političkih faktora u federaciji. Možda smo vam dosadni i vama javnosti, ali ću morati da kažem da je Republika Srpska implementirala izborne rezultate od prije 2 mjeseca, da je formirala parlament, formirala vladu, formirala vijeće naroda, da je Republika Srpska izabrala delegaciju za dom naroda Bosne i Hercegovine. Spremna je da sa manifestovanom većinom se uključi u formiranje zajedničkih institucija Bosne i Hercegovine i u tom pogledu smo već dali doprinos da se konstituiše kolegi predstavničkog doma i vjerovali da bi mogli da idemo brže u tome. Srpska se u posljednje vrijeme suočava sa bezbjednostnim izazovima. Kada je riječ o posljednjim dešavanjima u Banja Luci koji se tiču pokreta Pravda za Davida, predsjednica Srpske je rekla da je došlo do eskalacije stanja jer se oni koji su tražili odobrenje protesta nisu pridržavali zakona. Predsjednica Srpske ponovila je da na ovom slučaju treba da radi i tužilaštvo. To je naša realnost i moramo naravno voditi računa kako da se stvari riješe. Tužilaštvo je jedino pozvano da da odgovore. Oni su ti koji treba da razriješe taj slučaj. Ne možete ni vi, mediji, šta god mislili onima kojima vi postavljate pitanje, ni mi kojima vi postavljate pitanje, kad govaramo, mi to ne možemo znati. I mi smo zato zaduženi i bilo bi nemoralno da mi izvodimo zaključke ili mi prosto nismo stručni. Kada je riječ o posjeti ruskog predsjednika Vladimira Putina Beogradu 17. januara, Cvijanovićeva kaže da joj je drago što Putin dolazi u Srbiju uz napomenu da Srpska ima dobre odnose sa Rusijom, te da će nastojati da i dalje njeguje te partnerske odnose.